Povodom obilježavanja 28-godišnjeg rada Socijalističke partije, lider Petar Đokić istakao je da je ova stranka ugradila sve što je mogla u nastojanje za boljitak i prosperitet Republike Srpske, koju su, kako je naveo, stvarali na principima borbe za slobodu. Borili smo se za pravdu, da svi građani jednako osjećaju potrebe, ali da jednako osjećaju i prisustvo države koja ne pravi bilo kakvu diskriminaciju. Borili smo se za socijalnu pravdu, to je znači da obuhvatimo i podržimo i zaštitimo sve i na jednak način slojeve našega društva. Prije svega okrenuti smo uvijek bili radu i borbi za radnička prava i zaštitu radnika Republike Srpske, za zaštitu oni koji su stvaraoci najvećih vrijednosti Republike Srpske, to su oni koji danas žive život penzionera, ali želimo da budu dostojanstveni u svojoj Republici Srpskoj sa što većim penzijama i boljim životom. Dodao je da Republiku Srpsku vide kao prosperitetnu zajednicu koja će u velikoj mjeri podržavati prvenstveno mlade generacije, boreći se za napredak i razvoj Republike Srpske. Želimo dijalog, želimo saradnju, želimo napredak svakom čovjeku, želimo dijalog i saradnju sa svijetom. To je politika naše partije bila prethodnih 28 godina, a okrenuti budućnosti radit ćemo jednako tako i u budućnosti. Prijatelji stranke rekli su da je ovo partija koja godinama traje na političkoj sceni Srpske i koja se do sada pokazala kao dobar koalicioni partner. Godinama sarađujemo, vjerujemo da ćemo nastaviti tu dobru saradnju uz našeg glavnog koalicionog partnera. Vjerujem da će ta situacija biti stabilizovana. Ako neko misli da je to poljuljano, koalicija je sigurna, pozicija je potpuno definisana. Sigurno je da će parlament do kraja mandata odraditi profesionalno svoj dio posla. Nemamo nikakvih unutar koalicije problema da ne bi bilo tako kako je to i startovano. Moje čestitke ovdje u Socijalističkoj partiji na dugom političkom stažu, na puno aktivizma, puno truda uloženog u sve te godine rada i naravno zahvalnost za dobar koalicioni odnos koji smo imali sve ovo vrijeme. Ja sam evo imala priliku da to nekako i u okviru koalicione vlade iskusim i znam da njegova treba koaliciju zato što je pred Republikom Srpskom mnogo izazova bilo u prethodnom periodu, isto tako bit će u narednom periodu. U svakom slučaju čestitke za ono što jeste i predanost i opredjeljenost za poslove, angažmane koji su usmjereni na jačanje Republike Srpske, a Socijalistička partija je to definitivno pokazala svojim političkim radom tokom svih ovih godina. Čestitke povodom dosadašnjeg rada Socijalističke partije uputio je i predsjednik Narodne partije Darko Banjac, koji je istakao da nije lako opstati toliko ne samo na političkoj sceni Republike Srpske, nego i Balkana, a što je dosadašnjim djelovanjem ova stranka pokazala.